Malobrojni zaljubljenici u klasičnu muziku u Pirotu mogli su da uživaju u muziciranju pijaniste Borka Milojkovića koji se predstavio dobro izabranim repertoarom, delima Chopina, Lista i Schuberta. Milojković je završio Fakultet muzičkih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Dejana Stošića. To je repertoar koji uglavnom sviram, tako krećem se nešto od baroka do neke moderne muzike. Večeras će na programu biti muzika romantizma. Ja se u njoj osjećam uvijek prijatno, tako to je jedan poseban žanr, tako da se vidit ćemo. Milojković se uspješno bavi i pedagoškim radom. Profesor je klavira u muzičkoj školi Dušan Skovran u Ćupriji, a predaje i u izdvojenom odeljenju u Despotovcu. Pedagogija i muzičko izvođaštvo se nekako, bar u mom slučaju, nadopunjuju. Zato što, koliko puta uhvatim sebe dok pričam učeniku nešto, onda ukapiram na kraju časa da sam tu stvari pričao sebi. Tako da meni ta pedagogija prija, naravno, a stižem pored toga i da vežbam, najviše, naravno, i zbog publike, ali i zbog sebe, prija mi da sedim za klavir. Ovaj mladi pijanista održao je veliki broj solističkih koncerata, uspješno je nastupao i u inostranstvu, Severnoj Makedoniji, Mađarskoj, Italiji i Francuskoj. Dobitnik je nagrade Skupštine grada Beograda, specijalne diplome Beogradskog podijuma mladih talenata. Posebno je aktivan na polju kamerne muzike, gde je sa svojim kolegama ostvario značajne rezultate.